36 učenika ćuprijskih osnovnih škola nadmetalo se danas u teoretskom delu opštinskog takmičenja šta znaš o saobraćaju. Rešavanjem testova osnovci su pokazali poznavanje saobraćajnih propisa. Učenici su se takmičili u tri kategorije A, B i C. Osnovci četvrtog i petog razreda takmičili su se posebno, dok su se đaci šestog, sedmog i osmog razreda nadmetali zajedno. O značaju i ciljevima ovog tradicionalnog školskog takmičenja razgovarali smo sa Miladinom Pavlovićem, glavnim sudijom takmičenja. Glavni cilj je popularizacija saobraćaja, ponašanja dece u saobraćaju. Glavni akteri su učenici osnovne škole. U Ćupri danas učestvuju sve tri osnovne škole, Vuk Karadžić, Đura Jakšić i 13. oktobar. Odličnu saradnju imamo sa vođom ekipa. Tu su sva deca, ukupno ima 36 deteta. Upravo smo završili testove, još jedan učenik evo završava. Imate pomoć autoškola? Tako je, tako je. Kompletna ova opštinska struktura je uključena u ovo takmičenje. Ja sam glavni sudija ispred Saveta za bezbednost saobraćaja. Slučajno mogu to da bude i neko drugo lice, ali ja u ovom momentu izgleda imam dosta iskustva, pa ajde, krenuli smo sa tim. Testove smo dobili iz Automoto Saveza Srbije, po njima radimo, evo, završavaju se testovi, ključ još nije otvoren, sve je po propozicijama i za sada mislim da nema nikakvih problema, niti će ih biti, normalno. Ovo takmičenje se sastoji faktički iz dva dela, teoretski i praktičan deo. Tako je, u ovom momentu sad nam predstoji pregledanje testova i rangiranje svih učesnika po kategorijama A, B, C, posle toga idemo na poligon i poligonska vožnja, poligon spretnosti, praktično određuje ukupnog pobednika. Obezbeđene su medalje, pehari, diplome i sve što treba za takmičenje da bude sve kako treba. I praktično odavde se regrutuju sad učenici i pravi se ekipa za regionalno takmičenje. Drugi, praktičan deo takmičenja u spretnosti vožnje bicikle na poligonu škole, koji je bio planiran takođe za danas, zbog loših vremenskih uslova odložen je za ponedeljak.